بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم Nastavljam dalje sa spomenom po zlu ovih izmišljenih rivajeta, daifa, apokrifa, znači lažnih tekstova koji ovi što su ih izmislili hoće da podvale, da poture, da kažu da je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a nije. Najbolji rahatluk je u džamiji, a najbolji hlad je hlad ispod zida. Ovo se pripisuje da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to nije tačno. Ovo znači nije hadis, a koristi se tako kod ljudi. Problem je jedino kada muslimani ne znaju ili ne mogu da nauče ili ima nešto što isprečava, pa spominju to, jeli, ove stvari. Inače, što kafiri lažu, to nam neće naštetiti. Neće nam naškoditi to. A nekome će naškoditi laž, prevara nekog muslimana. Inače, što kafiri lažu, od njih se svakako ne uzima. Te ne uzima se vjera od nevjernika. Šta god oni kažu da ima, da su oni našli nešto, oni istraživali, mi to odbacujemo, mi to ne prihvatamo. Dalje. Vrijednost Ramazana u odnosu na druge mjesece je kao Allahova vrijednost na njegovim stvorenjima. I ovo isto izmišljeno, apokrifno predanje, nema toga. Bolje je jedan sat razmišljanja nego ibadet čitave godine. Ovo isto izmišljotina, ovo je podvala i ovo isto nije hadis. Jedan sat razmišljanja bolje od 60 godina ibadeta i ovo isto izmišljotina, ovo je zabluda. Nego znamo za džihad se spominje ovako nagrada, za jedan pohod da je bolje od 60 godina i izlaženje i vraćanje džihada iz borbe na Allahovom putu je bolje od čitavog dunjaluka. To za džihad ima taka nagrada, a ne za razmišljanje i tako neke stvari. Sve ovo znači zabluda, izmišljotina. Pogotovo njihovo razmišljanje i na šta njih navodi njihova pamet i njihovo razmišljanje. Da Allah sačuva. Tako da ovo nije tačno. Ženite se i ne razvodite se jer se razvodom braka potrese Allahovo prijestolje. Ovo isto izmišljotina. Prije sam govorio i objašnjavao kako ima situacija gdje je brak obavezan raskinuti. Obavezno je raskinuti, razvrnuti taj brak, razvesti se čovjek od žene, žena od čovjeka. Obavezno. Znači ne samo da je čovjek postao otpadnik, ni da je žena postala otpadnica, nego radi velikih grijeha, radi pokvarnjaštva, radi varanja, laganja, kršenja bračnog ugovora i tako dalje. Sve to što utiče na to da brak bude, treba i mora da bude razvrgnut, da se rastave. Prema tome neće se potresti prijestolje za dobro djelo i oni su znači pokrali da se prijestolje zatrese radi ne, po drugim hadisima. Znači to je dio tačan, da se prijestolje Allahu subhanahu wa ta'ala zatrese radi nečega što se desi. Tako je Allah odredio, ali ne radi razvoda braka. Ređeb je Allahov mjesec, Šaban je moj, Ramazan je mjesec moga umeta i ovo isto izmišljotina i ovo isto poturen takozvani hadis i ovome je prije bilo govora. Vrijednost mjeseca Ređeba na drugim mjesecima je kao vrijednost Kur'ana nad ostalim govorom. Ovo isto apokrifno, izmišljeno, podvaljeno, slagano. To nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi dolazi na veličanstveni mjesec, Allahov veličanstveni mjesec Ređeb. U njemu se dobra djela umnogostručuju, udvostručuju, primaju dove i podižu stepeni i počasti. Ovo isto vrlo zlo, loše, munker, izmišljeno, podvaljeno, lažno predanje, nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Puno tražite oprosta u mjesecu Ređebu, jer u njemu u svakom sahatu Allah oslobađa od džehremske vatre. Allah ima posebne gradove u koje će isključivo ući oni koji su postali u mjesecu Ređebu. I ovo isto izmišljotina, podvala, zabluda. Nije to nikad rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kažu islamski eksperti, učenjaci hadisa. Mjesec Ređeb je veličanstven mjesec. Ko u njemu bude postio jedan dan, Allah će mu pisati kao da je postio 1000 godina. Ko u njemu bude postio 2 dana, Allah će mu pisati kao da je postio 2000 godina. Ko u njemu bude postio 3 dana, Allah će mu pisati kao da je postio 3000 godina. Ko bude postio 7 dana, za njega će biti zatvorena sva džehennemska vrata. Ko bude postio 8 dana, bit će mu otvoreno svih 8 dženetskih vrata i na koja god želi ući će u dženet. Znači moći će ući u dženet. Ko bude u ovom mjesecu postio 15 dana, sva loša djela će mu biti pretvorena u dobra, a glasa neba će povikati, Allah ti je sve oprostio. Znači ovo su zablude, ovo su novotarije
izmišljotina, ovo nikad rekao nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i toliko je znači tu spomenuto fadileta da nema ništa bolje postiti nego ovo kako ovdje piše, a sve to izmišljotina. Dalje, Ređeb je Allahov mjesec, Šaban je moj, a Ramazan je mjesec moga umeta. Ko bude postio Ređeb vjerujući i nadjući se nagrad, zaslužuje najveće Allahov zadovoljstvo i Allah će ga smjestiti u najljepšem dijelu Firdevsa, to jest u najljepšem dijelu dženeta, to je Firdevs. Ko bude postio dva dana Ređeba, dobit će dvije nagrade, a svaka od njih se može mjeriti sa planinama ovoga svijeta. Ko bude postio tri dana Ređeba, Allah će između njega i džehennema postaviti razdaljenu koliko godinu dana putovanja. Ko bude postio četiri dana Ređeba, bit će sačuvan svi belaja i nezgoda ovoga svijeta, također će biti sačuvan i od džina, raznih bolesti, deđala i kaburske kazne. Ko bude postio sedam dana Ređeba, za svaki dan će mu biti zatvorena po jedna džehennemska vrata, a ima ih sedam. Ko bude postio osam dana Ređeba, Allah će mu za svaki dan otvoriti po jedna dženecka vrata, ima ih osam. Ko bude postio devet dana Ređeba, izaći će iz kabura izgovarajući La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. I zadobit će mjesto u dženetu. Ko bude postio deset dana Ređeba, na svakoj milji sirat čuprije, bit će mu prosta dušak da se odmori. Ko bude postio 11 dana Ređeba, neće biti na sudnjem danu ljepše osobe od njega, izuzev onih koji su postili isti broj ili više dana od njega. Ko bude postio 12 dana Ređeba, Allah će ga na sudnjem danu ogrnuti sa dva ogrtača. Svaki od njih će biti bolje čitav od dunjaluka i svega što je na njemu. Ko bude postio 13 dana Ređeba, bit će pred njega na sudnjem danu hladu Allahovog arša postavljena trpeza na kojoj će on jesti dok će drugi gladovati. Ko bude postio 14 dana u Ređebu, dobit će takvu nagradu koju oko nije vidjelo, uho nije čulo, a ljudska pamet nije mogla ni zamisliti. Ko bude postio 15 dana u Ređebu, Allah će ga na sudnjem danu postaviti na sigurno mjesto, tako da pored njega neće proći ni melek, ani poslanik, a da mu neće reći blago tebi, ti si siguran. Ovo je znači jedan od najdužih, podvaljenih, izmišljenih, najgorijih hadisa što su pripisani Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a tiču se mjeseca Ređeba. Maltene svaka rečenica je tu eksplicitno, specijalno, posebno lažna, izmišljena, podvaljena, znači ne samo da nije to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego nema istine automatski nikako potpuno u ovome. Svi hadisi koji tretiraju vrijednosti mjeseca Ređeba, vrijednosti posta i na filo njemu su apokrifni i lažni, tako kažu islamski učenjaci. Spominje se samo da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u dovi: Allahu moj, blagoslovi nas u mjesecu Ređebu i mjesecu Šabanu i omogući nam da dočekamo Ramazan. Sve druge hadise o ovome mjesecu, to jeste mjesecu Ređebu, treba odbaciti jer ih vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nije izgovorio, nije rekao. Tako se prenosi od Ibn Tajmije i njegovim knjigama, znači ocjenama ovih hadisa. Čak ima od ashaba i zabrana za ovo, jer se povezuje sa nečim što su radili u džahilijetu i tako dalje. Ali ovdje sad nije elaboracija toga, nego navodim samo tekstove tih hadisa. Dovoljno ti ovo malo komentara da znaš o čemu se tu radi. U dženetu ima jedna rijeka po imenu Ređeb, čija je voda bijelja od mlijeka, a slađa od meda. Pa ako bude postoje samo jedan dan u mjesecu Ređebu, Allah će ga napojiti sa te rijeke. Ovo je znači isto izmišljotina, ovo isto podvala, nije hadis. Allah neće dvojicu pogledati na sudnjem danu onoga koji prekida rodbinske odnose i lošega susjeda. Ovo isto znači je apokrifno, nije tako rekao Allah, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će tako raditi Allah subhanahu wa ta'ala. A ovo Allah neće pogledati, to se spominje, znači takva konstrukcija je poznata iz Kur'ana, iz hadisa. I da je grijeh prekinuti rodbinsku vezu, ne održavati rodbinske veze, i to znamo. I da je veliki grijeh loše se odnositi prema svom susjedu, isto i to znamo. Znači značenje neko nije pogrešno što se tiče teksta. Ali mora se tačno, kad se nešto kaže, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to mora biti tačno rečeno i lanac prenosilaca mora da bude isto sahih, ispravan. Jer se ne smije ni istina pripisati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem lažno.
Dalje, učenjaci su znači srozavali takve stvari i govorili su za nekoga čovjeka koji se nađe u lancu prenosilaca, kad su ga otkrili da su vidi da je lažov ili da je pokvaren, da je vaki neki čovjek, kaže bolje je zinalog, bolje je blud počiniti nego od takvog čovjeka prenositi hadis. Jer kad znaš ko je čovjek, a prenosiš od njega hadise, znači lažeš na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na Allaha, na vjeru. Takvi neće uspjeti, takvi su najveći nevjernici satanisti. Još kad počnu sa zavad, pa kažu za neku osobu da je min ekzebi nas, znači od najlažljivijih ljudi. Dalje, jedna od izmišljenih predaja je ova. Da je riža čovjek bila bi blaga, nikada je neće čovjek pojesti, a da ga ne zasiti. Ovo je znači isto izmišljetina, zabluda, apokrifno. Pitanje da li su ashabi ikad u životu vidjeli i jeli rižu. I to je pitanje. A da čovjek da može da jede rižu nije problem, nego to vjerovatno ovi izmišljaju što prodaju rižu, pa onda izmišlje blagodati za rižu. Isto tako i za ruže izmišljaju ovi što proizvode ili uzgajaju ruže. Crvena ruža je stvorena od džibrilovog znoja u noći miraža. U noći mirađa. Bijela ruža je stvorena od mog znoja, a žuta ruža je stvorena od burakovog znoja. I ovo je znači isto izmišljotina. Vidimo da lažu na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na meleke. Znači oni što prodaju crvene, bijele i žute ruže, oni su znači najpreči ovi trgovci da oni slažu. A ima i drugi koji lažu, koji bilo šta kažu, samo da bi bili slijeđeni. Ko pomiriše crvenu ružu, a ne donese salavat na mene, taj me iznevjerio. Ovo je znači iznevjera, pronevjera, ovo nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to su izmislili neki ljudi. I mala sadaka otklanja velike nesreće, tako isto nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Iako značenje može da bude, iako Allah subhanahu wa ta'ala može nekome da oprosti veliku nesreću, da otkloni od njega veliki grijeh, da mu oprosti radi relativno male sadake. I to se može desiti. Ali kad se nešto pripisuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, to mora biti tačno kako on rekao i sa autentičnim lancem prenosilaca. Dijelite sadaku, bit ćete opskrbljeni. I ni to nije, znači, greška što se tiče teksta. Ali lanac prenosilaca mora da se poklapa, pa prema tome ti možeš govoriti ljudima, ljudi, dijelite sadaku, bit ćete opskrbljeni, Allah će vam se smilovati, Allah će vam dati, što nije laž. Ali nemoj govoriti, rekao je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jer se mogu davati savjeti. Čovjek mora dati ljudima savjet baziran na Kur'anu, na sunetu, baziran na nauci, na onome što je učio. Ako dava savjet iz medicine, za zdravlje ljudi, može mnogo stvari da kaže. Ali nemoj da kažeš rekao je Allah ili rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to nije rečeno. I nemoj reći, znači, to je u Kur'anu, a nema, nemoj govoriti to je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a nema. Nemoj lagati ni ashabe da ne bi postao kafir. Nemoj lagati na one kome je obećan dženet, izmišljajući da bi ljude naveo da čine dobra djela, i to je zabluda. I to je kufr. Iako se spominje, znači, u Kur'anu, šta god vi jeli, udjelite, on će to nadoknaditi. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala će to nadoknaditi. Ali ne može se opet reći, dijelite sadaku, bit ćete opskrbljeni, tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jer nije tako došlo ispravnim lancem prenosilaca. Iako imamo znači hadisa iz Buharije, Muslima i ostalih zbirki, gdje u svakom danu u kome ljudi osvanu, dva meleka siđu s neba, pa jedan od njih kaže Allahu nadoknadi onome koji dijeli, a drugi Allah uništi imetak škrtici. Iako su to poznati hadisi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je vjerodostojno. Ali i ovo znači, iako je bezazleno, na primjer, s neke strane, ne može se reći, ne može se pripisati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, iako je bezazleno i nije pogrešno reći dijeli sadaku, bit ćeš opskrbljen. Ali ne smije se to prepisivati, jer da su tako radili muslimani, da su tako shvatali vjeru ashabi, da može to tako nekako, ne bi do nas došlo ništa ispravno. Ni jedan ajet, ni jedan hadis. Sve bi bilo pomiješano, zbrkano, ko što imaju židovi kršćani, gdje se piše tako nekako. A i takvi su ovi sektaši isti po tom pitanju. Dalje, pokušajte razumjeti i smilujte se trojici. Uglednom čovjeku koji je postao ponižen, bogatom čovjeku koji je osiromašio, uglednom i učenom čovjeku koji se nalazi među neznalicama. Znači, i to nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a mi možemo pokušati razumjeti, shvatiti, pomoći mnoge brojne muslimane, nije to problem. Ali nešto se prepisati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a nije on to tako rekao, to je zabranjeno. To se ne smije ni prenositi, smije se samo ovako govoriti kao što ja govorim i ovi učenjaci što su